U okviru javnog poziva za poboljšanje energetske efikasnosti lokalna samouprava obezbedila je sredstva za subvencije za 128 građana koji su konkurisali za zamjenu stolarije, nabavku kotlova na pelet, radijatora i ostale opreme za grejanje. Danas je u sali opštine obavljeno potpisivanje ugovora sa izvođačima. Tim povodom svima se obratila predsjednica opštine Bajina Bašta Vesna Đurić. I mogu da se pohvalim da smo opredelili iznos među prvih pet u Srbiji. Opredelili smo 8,5 miliona, samim tim i od strane Republike dobijamo 8,5, to je 17 i učešće građana 17, ukupno iznosi 34 miliona na nivou cele opštine. Malo sam bila skeptična, jer prosto sam se pitala da li mi možemo u opštini da potrošimo 34 miliona, ali međutim super je ispalo, čak ima, žao mi, ima ljudi ispod crte koji nisu zadovoljili sve kriterijume. Tako da ćemo nastaviti saradnju i iduće godine, možda ćemo čak opredeliti i više sredstava, mislim da ćemo negdje oko 10 miliona za iduću godinu da opredelimo. Pojedini građani odustali su od subvencije pošto ne mogu da obezbede svoje učešće pa će biti pomeranja na rang listi. Prvi ispod crte koji su ispunili kriterijume bit će pozvani da zaključe ugovore. Za stolariju maksimalni iznos subvencije je 140.000, 50% ili maksimalno 140.000, to je za stolariju, za kotlove je to 110.000, za radijatore i ove prateće elemente je 120.000, znači to su maksimalni iznosi po korisniku. Nakon potpisivanja ugovora građani i izvođači ulaze u realizaciju ugovora. Nakon realizacije izvođenja radova, oni se obraćaju u opštini sa zahtevom za isplatu tog dela koji opština subvencioniše. Komisija za energetsku sanaciju izlazi na lice mjesta, obilazi i proverava da li su izvršeni svi radovi u skladu sa predmjerom i predračunom radova koji je sastavni dio ovog ugovora. I obaveza opštine je da nakon 14 dana nakon te izvršene kontrole, ukoliko je sve urađeno po ugovoru, da uplati to svoje učešće izvođaču radova. Znači ne građanu, nego izvođaču radova. Građanin ima obavezu da uplati svoje učešće isto izvođaču radova, tek nakon dostavljenog dokaza da je to sve realizovano i uplaćeno, onda se vrši uplata i od strane opštine. Ja sam konkurisala za prozore i vrata. Koliko će vam značiti ova subvencija? Puno. Ja bi se smrzla, sama sam u stanu, vrata su šuplja, dole duva, prozori propali, ne mogu da se zatvaraju, to su oni slovenački raniji što su bili, tako da će mi ovo puno značiti. Kako da neće značiti? Značit će dosti. Prozore i balkon vrata i to drugo nisam ništa. Znam da je predračun je 312.000. E sad od toga koliko daje opština, ne znam, nisam pogledao još. Koliko treba da zamenite prozora? Pa imam 10 otvora spoljašnje. I koliko će vam to značiti za grejanje? To znači da će dobro. Nego ova što je bila stolarija drvena i šupljeći. Dobro će značiti. U skladu sa ugovorima, rok za završetak radova je februar 2023. godine, ali je Ministarstvo energetike dalo mogućnost da se ugovor aneksira ukoliko iz opravdanih razloga radovi ne budu realizovani do tada, pošto ulazimo u zimski period. Naredne sedmice očekuje se javni poziv za ugradnju solarnih panela.